Milijana Bogdanović i Ivan Gavrilović nastavili su svoju ljubavnu vezu i nakon završetka realitija parovi u kojem su je i započeli. Međutim, očito se strasti ne smiruju, a iznenadni povratak Gavrilovića u Beograd zbog smrtnog slučaja doveo je Milijanu do tačke pucanja, jer se denser vidio sa svojom suprugom sa kojom je u procesu razvoda. Prisjetimo se, Gavrilović je zbog Milijane otišao u Užice i planirali su vjenčanje, a sada je sve na pauzi jer se desio smrtni slučaj u porodici. Čula sam da se vidio sa Marinom i da je sve u redu. Rekla sam mu da mi se ne vraća dok se ne razvede i dok ne skinete tovažu, prokomentarisala je kratko Milijana kako prenose domaći portali. Da li će Ivan ipak odlučiti da se vrati Marini, ostaje da saznamo, ali jedno je sigurno, Milijana je presjekla i ne želi više da ga vidi dok ne raščisti definitivno sa svojom bivšom suprugom.